الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah Allahu ya Rabbi. Alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mismo došli do poglavlja Nehyan Sabirih, zabrana vrijeđanja vjetra. Zabrana vrijeđanja vjetra. Ovdje je autor spomenuo hadis pa kaže عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تسبوا الريح فإذا رأيتم ما تكرهون فقولوا اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. ركوا يا بسلانيك صلى الله عليه وسلم وحديث كوغا بنسي أبي بن كعب نموي تبريجتي فيتر kada vidite nešto što vam se ne dopada, što vas uznemirava, jak vjetar, jel? Istiš o tome? Recite, Allahu dragi, mi te molimo za dobro ovoga vjetra i dobro što je u njemu. I dobro kojim je poslan vjetar. A utočište tražimo kod tebe od zla ovoga vjetra i zla koje je u njemu i zla, jel? Kome je naređeno. Kaže vam Tirmizi da ovaj hadis je vjerodostojan. Kaže se, late subburih, nemojte vrijeđati vjetar. Vi ćete često naići danas u knjigama da se prevodi s arapskog jezika, kaže se ova riječ sebe je subbu, da se prevodi kao psovanje. Taj prevod nije ispravan. On je ispravan djelomično. Sebe u arapskom je vrijeđanje. Znači, psovke koje na našem jeziku mi imamo, to ima nigdje na zemlji. To znamo i o našim podnebljima. I dobro je kako Allah nas drži, kako na zemlji, znači način, znači vrijeđanja. U arapskom je sebe je subu nekoga, što mi prevodimo psovanje, to je vrijeđanje. Pa je vrijeđanje vjetra, vrijeđanje vjere, men sebe din, ko psuje vjeru, ne ko psuje vjeru, ko vrijeđa vjeru, bilo čime. To tako, kažeš islam, ono ovako rukom pokaže. To je vrijeđanje, to je to sebe. A nije znači čisto jezički da čovjek mora jezikom, znači nekakvom frazom, tako ružnom, da mora uznemiriti, znači, Allaha zaođer njegovog poslanika, sa osram, ili nešto od vjere. Pa se kaže, nemojte vrijeđati vjeru. Znači, nemojte, je tako? Pa je vrijeđanje vjetra zabranjeno, jer je vjetar Allahova odredba, njegov emr, njegova naredba. On ga je poslao, pa je vrijeđanje vjetra, vrijeđanje u stvari onoga koje je stvorio vjetar i koje je dao vjetar. Ista stvar kao kada smo govorili po pitanju čega. Vremena. Pitanje vremena. Vrijeme, znači, late subu dehr. Nemojte vrijeđati. Kako ne smijemo, znači, vrijeđati vrijeme i da govorimo, ne znam, ružna godina, ružno ovo, ružno ono, tako ne smijemo, znači, ni vjetar. Jer je to sve od stvoritelja Tebarake Oteala. Pa ispada kao da čovjek vrijeđa Allaha za uđel, a to je od paganskih običaja i to neće činiti onaj ko ima u srcu, jel tako, imalo imana. Potom nas je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, nakon ovoga upozorenja, imalo ovo braći, imalo ovo igre na zemlji, da ovako, da vjera ovako odgaja ljude. Ulazi u sve pore tvoga života. Ne možeš vjeru odvojiti ni kad spavaš, ni kad jedeš, je li tako? Kad jedeš imaš 25 sunneta koje trebaš primijeniti kad jedeš. Neka nam spomenu tamo neki pola sunneta od svoga jednog poslanika u lažnoj predaji sa lancem prenosilaca, pola sunneta nek spomenu da ima nešto. Pa islam znači uče kako da se ponaša, kako da govori, kako da priča, kako da se ophodi prema pojavama koje se pojave prema svemu. To je znači veličina naše vjere, šarijeta, stvoritelja Tebarake Oteana. Pa kada vidite nešto što vam se ne dopada, onda tražite utočište, vratite se, znači teuhidu i stvoritelju Tebarake Oteala i od njega zatražite, znači, da vas poštedi onoga eventualno što bi moglo biti u njemu zlo po vas.
Ovo je svakako znači stanje vjernika za razliku od fasika koji, jel tako, vrijeđaju ovaj, ne samo znači te pojave, nego vrijeđaju otvoreno, znači islamske ili vrijednosti. U ovome hadisu imamo nekoliko, odnosno ovome poglavlju imamo nekoliko, pošto je poglavlje kratko, ovaj, imamo nekoliko mesela. Prvo je zabrana vrijeđanja vjetra, a šta ćemo kazati kada vidimo ono što nas uznemirava ili što preziremo, a ovdje imamo dokaz da je vjetru naređeno. Da je vjetru naređeno. On ide i duva i naređeno mu je šta će, je li tako? Tudemiru kulle šein bi emri rabbiha. Da je vjetar rušio sve do čega je došao naredbom gospodara tvoga. Pa uzvišen je Allah naređuje vjetru. I on je, znači, njegovo stvorenje koje mu je pokorno. Pa nije dozvoljeno, znači, vrijeđati ga. To nije od svojstava, znači, pravovjerni. Nakon toga ćemo uzeti jedno poglavlje ili govoriti o poglavlju Mađajeti Munkir ili Kader. Poglavlje šta se navodi o onome ko poriče Kader. Autor je spomenuo Hadis ibn Omara, kaže da je rekao Walladhi nefsu ibn Omara bi jedihi lau kjane li ehadihim mislu uhodi zaheben mislu uhodin zaheben thumme enfeqahu fi sabiri Allahi ma kabilahum Allahu minhu hatta yu'mine bil Kader. ثم استدل بقول النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Od Ibn Omara je spomenuo predaju da Ibn Omar rekao tako mi onoga u čiju rici je duša Ibn Omerova, kada bi neko od njih imao koliko brdo uhuda zlata pa ga podijelio na Allahovom putu, ne bi ga Allah primio dok ne povjerio u kader. Potom je spomenuo hadisu kome poslanik kaže sallallahu alejhi ve selleme iman je da vjeruješ u Allaha i meleke i knjige i poslanike i sudnji dan i da vjeruješ u kader dobar i loš. Poglavlje šta se navodi onome ko poriče kader. Hoće se kazati žestoka prijetnja ljudima koji znači poriču kader. A kod imama Ebu Davuda ima predanje od Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao jer kaderijetu međusu hadil umme. In meridu fela te uduhum, o in matu fela te šheduhum. Kaže, kaderije su međusije ovoga ummeta, patropoklonice ovoga ummeta, kaderije. To je, znači, pokvarena sekta koja poriče kader, pa su nazvani tim imenom kao pogrda njima. Oni ne trebaju da budu nazvani kaderijama, jer oni poriču, ali su nazvani tim imenom kao pogrda njima. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su oni međusije, znači ovoga umeta. Kaže, ako se razbole, nemojte ih obilaziti. A ako presele, nemojte im dženazu klanjati. To ukazuje, znači, na pogrdu ovoga čina i na zločin poricanja, znači, kadera. I ovaj hadis je vjerodostojan kod imama Ebu Davuda u njegovom sunenu. U drugoj se predaji navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ali je predaja slaba. Svaki umet ima svoje međusije, svoje vatropoklonike, a međusi ovoga su umeta, oni koji kažu nema kadera. Kaže, ko umre od njih, nemojte mu dženazu klanjati i ko oboli, ko se razboli, nemojte ga obilaziti. Oni su, kaže, deđalova skupina i oni će biti, oni će se priključiti deđalu kad se pojavi. Tako mi onoga u čiji ruci je Ibn Omarova duša. Znači, hadis kojim je autor počeo, znači ovo poglavlje. Bileži ga ima Muslim, Ebu Davud i drugi, da je Jahja Ibn Jamer rekao, prvi ko je u Basri porekao kader i rekao je nema kadera je bio Mabed al-đuheni. Pa sam krenuo, kaže, ja i Humeid ibn Abderrahman el-Himiri krenuli smo na hađ ili na umru. Pa smo kazali, ne bili sreli koga od ashaba poslanika, sa osam da ga upitamo. Pa vidimo, znači, da su ljudi išli pitati one koji su bili u to vrijeme, znači, najučeniji. A to su ashabi poslanika, sallallahu alaihi sallam. Pa su došli i našli Abdullaha, kaže, Allah nam omogućio da sretnemo Abdullaha ibn Omara. Ovo je, znači, zbog čega je, jel ovo ibn Omar samo rekao ovaj hadis, tako onoga u čiji ruci je moja duša, nejasno, ali zbog čega je počeo, zbog čega je govorio ibn Omar te riječi. Ali ovdje priča pojašnjava da se nešto desilo, pa da je došao, znači, da je upitao ibn Omara, pa da ibn Omar, znači, odgovorio. Kaže, imaju, kaže, kod nas ljudi koji kažu nema kadera. Nakon što su vidjeli Abdullah ibn Omara da ulazi u džamiju, kaže, upitali smo ga o tome. Kaže, oni su ljudi koji uče Kur'an i koji uče nauku. Pazite, ovo je jako bitno. Ljudi uče Kur'an, pobožnost, je li tako?
I uče nauku. Stalno sa knjigom drži knjigu. A ništa skužio, ništa naučio nisi. Jer nije samo znanje učiti, čitati knjige. To je lijepo i to je pohvalno, toga ima koristi. Ali mora čovjek znati, znači, krenuti sa ispravnih temelja da stječe znanje. Kad uzmeš temelje ispravne, i onda koliko god da širiš, uvijek imaš jake temelje. Ali ako čovjek uči znanje, uči nauku i kaže nema kadera, ili nema meleka, ili ne znam, porekne osnovni temelj islama, kakva je korist nakon toga sve nauke koju čovjek uči? Pa kaže, on uči nauku, a smatruje da nema kadera. Već da je stvar onako od robova, a nije od Allaha, to se tako dešava. Kaže Ibn Omar, kada ih sretnete, recite im da se ja njih odričem i oni mene neka se odreknu. Potom je rekao, znači ovo da, kada bi neko od njih dao koliko brdo Uhud zlata, ne bi se mogao iskupiti zbog zločina koga je učinio, poričući jeli, kader. Potom je rekao, pričao mi je moj babo. Omar radijallahu ta'ala anhu, kaže, sjedili smo sa poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, pa je došao čovjek crne kose, bijele odjeće, ne vidi sa njim tragovi puta, a nikoga ne zna. Pa je sjeo, kaže, pored poslanika, pa ga je pitao, o Muhammed, obavijestimo islamu, obavijestimo iman, pa ga obještavao. Znači, hadis Džibrila poznati, dugi hadis koji je temelj vjerovanja. I kaže mu na kraju šta je iman, pa ga je obavijestio šta je iman, u šta da vjeruje. I na kraju kaže da vjeruješ u kader dobar i loš. Da vjeruješ u kader, dobar i loš. Kada se kaže loš kader, loše, je li to od Allaha? Kad se vraćao kaže da je nešto od Allaha loše, nije loše u potpunosti. Nema od Allaha ništa što je loše 100% šar. Znači nema nikakvo. Allah da nešto i za tebe djeluje to loše, a može biti šta? Lahko. I koliko se puta zahvalio Allahu na nečemu što se loše desilo. Najgora stvar potrebno je, ja Allahu hvala što se tako desilo. Da nije tako bilo, Allah zna kako. Pa je ovaj čovjek sudi, jel tako, kratkovidnim očima, gleda znači svoju tu ličnu korist, a ovaj znači, stvarno svega toga zna uzvišeni Allah. I to je značenje o šaru lejse i lejk, a zlo se tebi ne pripisuje. Zlo se misli šta? Apsolutno zlo. Znači toga, to se ne pripisuje stvoritelju Tebarek Tala i ni od njega. Kaže, ovo je Džibril došao da vas pouči vašoj vjeri. Ovo je Džibril došao da vas pouči vašoj vjeri. Vjerovanje, znači, u kadri je jedan od osnovnih, znači, temeljnih ubjeđenja i koga ostavi ili ga porekne, liči onome kako uzvišenje Allah kaže efetu minu ne bi ba'd il kitab o tekfuru ne bi ba'd. Hoćete li vjerovati u jedan dio knjige, a ne vjerovati u drugi dio. Pa je znači poricanje kadera, poricanje znači islama. Došao je El Walid ibn Ubade kod svoga oca Ubade ibn Samita dok je bio na smrtnoj posteli. Pa mu je rekao, kaže, babo, nasavjetuj me. Kaže, ali nasavjetuj me onako, dobro me nasavjetuj. Znači, osjeti da je to zadnji savjet koji će biti. Kaže, pa je rekao, kaže, ispravite me, bio naslovljen, pa su ga ispravili. Pa rekao, kaže, sine, nećeš osjetiti slast imana dok ne budeš vjerovao u kader, dobar i loš. Pa sam rekao, kaže, babo ili babuka moj, kako ću znati šta je dobar i loš kader? Kaže, da znaš ono što te je promašilo, da te nije moglo sustići, nije te moglo zadesiti. A ono što te je zadesilo, nije te moglo promašiti. Ono što si dobio, to ti je Allah odredio, to te nije moglo promašiti. A ono što te je promašilo, da se ljudi džini iskupili, nije te moglo zadesiti. Ti došao tako u trgovinu, ima nekako sniženje, tamo nešto za buza što se prodaje, i ti na vrata kaže, evo, kaže, upravo ovaj gospodin, kaže, uze zadnji ovaj komad, i za tebe nema. I ti onda pođeš polako nabrajati. Dostana nabrajaš, uziš u kuću, nabrajaš, jel tako? E da sam ja ovako, da sam ja samo ranije, da nije, eto žena, da si mi ranije cipele očistila i stavila na pod, ja nisam morao čekat, ja bi uletio prije 5 minuta, ja bi to uzeo. Ja nisi mogao, to je zapisano, 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje, da to tebi nije određeno. I to nisi mogao ničim se pribaviti. E ko bude vjerovao u taj kader, on će se odboriti u životu. Što ne znači, jel tako, da će sjediti sve što se desi i kaže, jel, on radi što može i što je do njega. Ali ako ga ne zadesi, neće očaj padati zato što ga nešto nije zadesi, jel ti to nije propisao. Nije Allah htio da to te bude. Da je Allah htio tom to propisao. I na takav način čovjek odmori svoj mozak i odmoriš mozak ljudi oko sebe. Ne zamaraš druge. Pa mu je rekao ovdje, znači, kaže, ja sam čuo poslanika, sa osrem, da je rekao, prvo što je Allah stvorio je olovka. Pa je rekao, piši. Pa je napisala u tom momentu, znači, olovka, sve što će biti do sudnjega dana. Sve je zapisano, znači. Kaže, sine, ako umreš na nečemu mimo ovoga, ući ćeš u džehennem. Po pitanju kadera. Ne igraj se, znači, sa kaderom.
i ne poriči, znači kada. Kaže vam Tirmizi da ova predaja vjerodostojna. Pa ovi hadisi njima slični ukazuju na sveobuhvatnost Allahovog tebarek tala znanja. Znači da Allahovo znanje je sveobuhvatno i da je odredio ono što je htio odrediti, wa inna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, i Allah je sveobuhvatio svojim znanjem. Kaže Imam Ahmed da je kader da je to ovaj moć milostivog. Neki su iz Selefa govorili, kažu, kada je bio pitanju kader, kaže, kako ćemo raspravljati sa ljudima koji poriču kader? Kaže, raspravljajte sa njima u pogledu Allahovog znanja, u pogledu ilma. Je li Allah sve znajući? Kader, poričeš u redu. Je li Allah sve znajući? Ako kaže nije, kaže, počinio je kufor. A ako kaže jeste, kaže, sam je posvjedočio protiv sebe. Dva izbora, slađi je gorak. Kaže, Allah ne zna, jasna stvar. Allahu su skratio znanje. Čak i oni koji poriču svojstva Allahova osim sedam, oni mu pripisuju šta? Znanje, život. Kako će biti gospodar? Nema, nije živ. Mrtav Bog. Ne može biti. Kako će biti Bog da ne zna? Ne može biti, jel tako? Pa su pripisali određena svojstva bez kojih navodno ne može gospodar biti gospodar. A porekli druga. Pa kaže, raspravite sa ima po pitanju znanja. Pa kada ga upitaš, Allah sve znajući jeste. Znači, Allah je znao šta će biti, jeste. Pa šta onda problem u kaderu? Šta onda problem u kaderu? Kaže ovaj ravija, pa sam kaže nakon toga vidio Abdullaha ibn Mesuda i Huzeifu ibn Jemana, pa sam došao kod Zeyd ibn Sabita, kaže, i slično su mi kazali, ono što mi rekao ibn Omar. Znači, iz jednog izvora uzeto znanje, temelje vjere, i zato fala Allah, kod ehlu suneta od džamata, braćo, nema razilaženja po pitanjima ovih temeljnih stvari, znači ubijenja akajda, tu nema razilaženja. Sve razilaženje koje su nastalo, to skupine, znači koje su skrenule sa te linije. Za razliku od fika, u kome su umlema uveliko razišla. A pitanje, znači, akajski stvari, osim nekih jel pitanja, oko kojih postoji razilaženje kod ehlu suneta i koja ulaze u krug dozvoljenih razilaženja. Kaže Ali ibn Abi Talib da je poslanik zao rekao, neće vjerovati rob dok ne bude vjerovao u četvoro. Dok ne bude vjerovao da sam ja gospodar i da pored mene drugog Boga nema i da je, u stvari, prostite, nije hadis kudsija, nego neće čovjek vjerovati pravim imanom dok ne bude vjerovao u četvoro. Da je Allah Bog jedan jedini pored koga drugog božanstva nema i da sam ja poslanik, od Allaha poslan, sa istinom, to je drugo, i da vjeruje u proživljenje poslije smrti i da vjeruje u kader dobar i loš. Znači, nema mimo toga imana. I ova predaja je vjerodostojna, ima ispravan lanac prenosilaca. I kod muslima u Sahihu ima predanje od Abdullaha ibn Amra, da je poslanik sa osvijem rekao, Allah je propisao ili je zabilježio kader tvorenja prije nego će stvoriti nebesa i zemlju na 50.000 godina, dok je njegov prijestol bio na vodi. Znači, ovo je kada je zabilježen, znači kader. I mi smo govorili dosta puta vjerovanje u kader, jel tako, i pravdanje kaderom. Vjerovanje u kader je jedno, pravdanje s kaderom je drugo, poricanje kadera je treće. Pa nema nikakve znači, kontradiktornosti između vjerovanja u kader i priznavanja kadera i truda i rada da se nešto šta ne desi. Čovjek vodi brigu o svome. Nama je svima propisano da ćemo jednog dana preseliti, jel tako? Ili neko sumnja? I propisano da čuvaš svoje zdravlje, jel tako? Da se ne izlažeš, da paziš na sve, ali ćeš opet oboliti i preseliti. Ali ne možeš se praviti ime, svakako ću umrijeti, pa kada ću umrijeti, onda, jel tako, daj mi bar da duhanim dok sam živ, jel tako? Znači, ne vrijedi. Čovjek se mora čuvati svoje, iako ti je propisano. Propisano ti je, znači, kada ćeš preseliti. Ali to nije opravdanje da izviješ na ulicu i kreneš, jel tako, vozilom, brzo voziš po zabranjenim zonama i slično tome, ugrožavaš i sebe i druge, iako ti je propisano. Pa to da se čovjek, to je kao rizik, braću. Rizik ti je propisan. Kad bi se slomio, možeš zaraditi više nego što ti je propisano. Ne možeš. A smiješ leći kući spavati da ne radiš, da kažeš neću, ako je tako, čekamo da padne sa neba. Ti radiš i trudiš se, a propisano je. Pa nema kontradiktornosti između toga. Tako po pitanju kadera, po pitanju svega. Znači, takav je život, po pitanju čovjeka. Tebi je propisano koliko ćeš naučiti u životu. Da se slomiš, ne možeš više naučiti toga što ti je propisano. Znači li to da nećeš učiti? Ne, ti ćeš se truditi maks. Zato što ti šta? Ne znaš šta ti je propisano. Je li tako? Ne znaš šta ti je propisano. Kaže čovjek, ako je propisano, a ti ne znaš šta ti je propisano. Možda da ideš da radiš, da otvoriš biznis, nekakav firmu pokreneš, ne znam, posao, kad su pitanje te dunjaločke stvari. Možda bi zaradio, ne možeš pretpostaviti šta bi mogao imati. Jer ti ne znaš šta ti je propisano. Ali moraš biti ubijeđen da ne možeš zaraditi više od onoga što ti je uzvišeni Allah propisao.
Pa je ovim hadisima, znači, osuda žestoka onima koji poriču, znači, kader kao Mu'tezile i oni koji su, znači, odabrali njihov put. Ovdje imamo nekoliko mesela u ovome poglavlju, pojašnjenje šta je iman, da čovjeku će biti poništena djela koji ne vjeruje u kader, da čovjek neće osjeti slast imana, osim ako povjeruje u kader, što je prvo što je uzvišeni Allah stvorio, a da je olovka zapisala nakon toga sve što je, znači, traženo, da je odrekao se Ibn Omer, znači, oni koji ne vjeruju u kader, i da su, znači, ljudi se vraćali Selefu, kako će, znači, raspraviti sa ljudima koji skrenu sa pravog puta. A to je kada su, šta, kazali im, raspravite sa njima pitanju znanja. Pa se, znači, uputili kako da raspravi, znači, sa onima koji ne znaju. Mi ćemo se ovdje zaustaviti, znači, na ovome poglavlju, pa ćemo nastaviti, znači, drugi dio predavanja da bude vezan za Umdetul Ahkam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.